Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti Katri televizije. Pogledajmo vijesti dana. Savjet ministara usvojio nacrt budžeta od 1.315.400.000 maraka. Narodna skupština Srpske o registru osuđeni za seksualne zloupotrebe i iskorištavanje djece. Osmica Stanković i Tito stavljeni na crnu listu Sjedinjenih Država. Smijenjen gradonačelnik Brčkog, SDA u opoziciji. Ministarstvo privrede i preduzetništva za podsticaje i ove godine 30 miliona maraka. Sindikat obrazovanja traži izjednačavanje platnih koeficijenata. Vrijeme, sutra oblačno i vjetrovito sa padavinama. Savjet ministara Bosne i Hercegovine danas je u nastavku 5. sjednice, koja je inače počela 10. marta, usvojio dokument okvirnog budžeta za period 2023-2025. i utvrdio nacrte zakona o budžetu za ovu godinu u iznosu od 1.315.400.000 maraka. Dio budžeta namijenjen je za poboljšanje socijalnog i materijalnog statusa zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine. Nacrt dokumenta okvirnog budžeta institucija BiH za period od 2023. do 2025. koji je usaglašen sa globalnim fiskalnim okvirom, kao i nacrt zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza za ovu godinu od 1.315.400.000 konvertibilnih maraka ili 23% više u odnosu na prethodnu godinu, usvojeni danas na sjednici Savjeta ministara. Ovim predlogom proračuna isti su i rashodi, oni su na razini pokrivenosti, znači ništa nije ostalo nepokriveno. Nacrtom proračuna za 2023. godinu prioritetno podržavamo nastavak reformi u svezi sa ispunjavanjem uvjeta za evropsko partnerstvo, odnosno provođenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Zatim proračun je prilagođen programima rada ministarstava, napose ministarstva obrane koje je veliki proračunski korisnik, znači i drugih ministarstava i institucija, kao i određeni dio sredstava koja se usmjeravaju na višegodišnja kapitalna izdvajanja za financiranje kapitalnih projekata proračunskih korisnika. Krišto je navela da je prilikom kreiranja budžeta vođeno računa i o poboljšanju materijalnog statusa zaposlenih u institucijama BiH. Između ostalog, ono uključuje i povećanje osnovice sa 535 maraka na 600 maraka za narednih 9 mjeseci u 2023. godini, te uvećanje regresa za godišnji odmor sa 300 maraka na 450. I s tim u svezi, odnosno sa donošenjem ovog proračuna, mi smo donijeli te dvije potrebne odluke. Nacrtom budžeta za ovu godinu prioritetno se podržava nastavak reformi u vezi sa ispunjavanjem uslova za evropsko partnerstvo, a budžetska sredstva usmjeravaju se i na sprovođenje višegodišnjih projekata budžetskih korisnika, istakao je ministar Tegeltija. Ovakav budžet koji je sad koncipiran za 2023. godinu stvara pretpostavku za nesmetano funkcionisanje svih institucija na nivou Bosne i Hercegovine, znači da mogu sve da uspješno funkcionišu, i drugo, ovaj budžet stvara pretpostavku za rast plata i naknada zaposlenih u zajedničkim institucijama i njihovo poboljšavanje njihovog materijalnog položaja. I ono o čemu smo mi razgovarali na ovoj sjednici Savjeta ministara jeste da se započe izrada novog zakona o platama na nivou Bosne i Hercegovine, gdje će se posebno govoriti o rasponu najniže i najviše plati na nivou Bosne i Hercegovine. Predloženi budžet posredstvom Ministarstva financija i trezora u Savjetu ministara bit će upućen u predsjedništvo BiH, a potom u proceduru u Parlamentarnu skupštinu BiH na usvajanje. U Narodnoj skupštini Srpske u toku je rasprava o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o Fondu za razvoj i zapošljavanje Republike Srpske po hitnom postupku. Prethodno je također po hitnom postupku razmotren prijedlog zakona o posebnom registru lica pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe i iskorištavanja djece po hitnom postupku. Raspravom o prijedlogu programa rada Parlamenta Srpske za ovu godinu nastavljen je drugi dan zasjedanja Republičkog parlamenta. Klub poslanika PDP-a uložio je amandmane kojima su izneseni prijedlozi za unapređenje više oblasti života i političkog djelovanja. Tenzije su se podizale zbog teških riječi, a amandman SPS-a u vezi izmjene zakona o upotrebi nacionalne zastave i himne Srpske doveo je i do oduzimanja riječi.
Naša trobojka zaslužuje povjerenje, naša trobojka je prošla kroz sve ratove, naša trobojka u Prvom svjetskom ratu nikad nije bila poražena i oduzeta i naša trobojka je se poslije Prvog svjetskog rata vjorila na Bijeloj kući u Sjedinjenim Američkim Državama. Hvala. Da svi patriote, a to što će nestajati milioni, što neće da se niko da ukine akcize na gorivo. Zamislite, izlazi Milorad Dodik i kaže, pa ja se pitam, ja neću da ukinem akcize na gorivo. Eto vas tamo, nek bude koliko bude, to mene ne interesuje. Ja vjerujem da on ne zna, da u životu nije otišao na pumpu, niti zna kako se toči gorivo i koliko košta, ali... Poštovani gospodine Vučiniću, opomenut ću vas pa ću vam oduzeti riječ. Pitanje nacionalne zastave. Niste ništa ispravljali, nego koristite neprimjerene, i kad ja govorim, vi ćutite. Nego koristite neprimjerene izraze vezane za nacionalnu zastavu, poredite sa stvarima. Nisam nijedno neprimjeren izraz za zastavu rekao. Sad vam zbog dobacivanja oduzimam riječ. Gospodine Stefanović, vi ste prvi među jednake. Morate imati poštovanja, a ne sjedi dole, ja kad pričam govoriš, vi kao da ste ovdje učitelj, a mi dječica pošli u prvi rast. Ne možete se tako obhoditi. Juče sam objavio podatke u kojima ste vidjeli da je, nažalost, istorijski podatak da je Nevesinje izgubilo sada 2/3 stanovništva, a za vrijeme Austro-Ugarske okupacije udvostručio broj stanovnika. A vas taj istorijski podatak toliko djeluje šokantno da vi meni oduzimate riječ. Da kad se bori tamo, kad vi nosite zastavu, ja mislim da se tad najviše krade. Jer sigurno iza toga svega krije se ništa pošteno, krijete se iza srpskog naroda. Pred poslanicima se po hitnom postupku našao i prijedlog zakona o posebnom registru osoba pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe i iskorištavanja djece. U uvodnoj riječi ministar pravde Miloš Bukilović naveo je da je predviđen širi krug osoba koja se upisuju u ovaj registar. Ponovo se pred poslanicima pokrenuo srž problema, odnosno dilema da li registar treba biti javan ili ipak ne. Da ovaj registar treba da bude javan. Da mi svi znamo koja su ta lica, jer dobro je moja koleginica prethodno rekla kako će, evo, pored škole šeta određeno lice, kako će ljudi znati koji radi u toj školi da je to lice pravosnažno osuđivano. Da registar ne bi smio da bude javan i određena lica koja su učinila krivično djelo svakako treba da odgovaraju. Generalno svrha kažnjavanja učinioca, oni svakako, i ako su učinili to užasno krivično djelo, treba da odgovaraju, ali bi kaznene ustanove u svemu tome trebale da ispune svoju svrhu. I ne mogu da prihvatim da nešto bude anonimno, da neko uzme nečije dijete od 10 godina, da čuda od njega čini i da bude anoniman. Ja se slažem, treba da se vas prevaspita ako može, ali za mene to nije normalno, govorim ovdje otvoreno. Zaista smatram da nema smisla. I mislim, evo reći ću kao roditelj, takve ljude treba doživotno osuditi. Da li ćemo mi to javno objaviti ili nećemo, sad je to stvar pravnika i stvar zakona, ali mislim da trebamo tome stati u kraj. Objavljivanjem ovakvih lica društvo linčovalo takve osobe. Ne kažem da imam samilosti prema njima, ali ipak se radi ovdje o ozbiljnom oboljenju. Ne može vrlo lako da dođe do osvetničkog pohoda. Ja ne znam kako bi ja, koji sam prilično miran, staložan čovjek, reagovao da imam spisak nekih ljudi u mom okruženju, a da je moje dijete zlost. Mislim da treba biti javan i mislim da mi treba da imamo jedan sajt na koji možete kliknuti na bilo koji od 63 grada ili opština i da vam izađe spisak onih koji su pravosnažno presuđeni i žive na teritoriji tog grada. Po hitnom postupku poslanici će na ovoj drugoj redovnoj sjednici razmatrati između ostalog i prijedlog zakona o gradu Prnjavor, te prijedlog zakona o izmenama i dopunama zakona o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske.
Vlada Sjedinjenih Američkih Država sankcionisala je danas Osmana Mehmedagića Osmicu, bivšeg direktora Obavještajno-bezbednosne agencije BiH, Dragana Stankovića, direktora Republičke uprave za geodetske imovinsko-pravne poslove Republike Srpske, te Edina Gačanina, poznatijeg kao Tito, kojeg su označili kao narkobosa. Osmanagića su kaznili zbog korupcije, Stankovića zbog zakona o državnoj imovini na nivou Republike Srpske, a Gračanina zbog kriminalnih aktivnosti. Antony Blinken, državni sekretar Sjedinjenih Država, na Twitteru je prokomentarisao današnje sankcije. Sankcionisali smo tri osobe u Bosni i Hercegovini koje su ugrozile vladavinu prava, podrivale institucije, opstruisale ili prijetile implementaciji Dejtonskog mirovnog sporazuma i materijalno doprinijele međunarodnoj proliferaciji nedozvoljenih droga, rekao je Blinken. Suđenje Ejupu Ganiću i još devetorici optuženih za zločine nad pripadnicima JNA i civilima u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu 3. maja 1992. godine odgođeno je zbog zdravstvenog stanja jednog od optuženih. Ganićev advokat Lejla Čović rekla je ranije da je ročište koje je bilo zakazano za danas odgođeno iz nepoznatih razloga. Podsjećamo, za napad na kolonu, ubistva, ranjavanje i zlostavljanje pripadnika JNA i civila optuženi su Ejup Ganić, Zaim Backović, Hasan Efendić, Hamid Bahto, Fikret Muslimović, Jusuf Pušina, Bakir Ali Spahić, Enes Bezdrob, Izmet Dahić, Maher Žiško, koji su obavljali visoke političke, vojne i policijske dužnosti. U nastavku akcije Market juče je u Sarajevu uhapšen MK iz Slovenije, koji je povezan sa kilogramom kokaina koji je oduzet u akciji Market u Banja Luci. U MUP-u Srpske su rekli da su službenici Uprave za organizovani teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova juče utvrdili da je u Bosnu i Hercegovinu ušao državljanin Slovenije MK, te su pod nadzorom postupajućeg tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine preduzeli niz operativno-taktičkih mjera i radnji i u saradnji sa policijskim službenicima policijskih uprava Doboj i Istočno Sarajevo i MUP-om kantona Sarajevo ga locirali. On je zaustavljen na području kantona Sarajevo od strane policijskih službenika, te je prilikom pretresa vozila pronađen posebno izrađen prostor, takozvani štek, u kojem se nalazila veća količina novca, jedan pištolj i manja količina kokaina, rekli su u MUP-u Srpske. Danas je došlo do smjene na poziciji gradonačelnika Brčkog distrikta. Skupština je na vanrednoj sjednici sa 20 glasova za, 6 protiv i 3 suzdržana razriješila dužnosti gradonačelnika Esada Kadrića iz SDA. Zijad Nišić, funkcioner stranke za BiH, sa 23 glasa za i 6 suzdržanih izabran je za novog gradonačelnika Brčkog distrikta. Nišić je istakao da će njegov prioritet biti razvoj privrede i borba protiv korupcije. Imamo kapacitete da to učinimo. Nadamo se da ćemo uz partnerstvo sa opozicionim dijelom parlamenta uspjeti da prevaziđemo teške krize, pogotovo u vrijeme inflacije, u vrijeme depopulacije mladih ljudi iz Brčkog distrikta. Zahtjev za smjenu Esada Kadrića, sada već bivšeg gradonačelnika kadra SDA, pokrenulo je 7 bošnjačkih poslanika iz SBB-a, SBIH, SDP-a, NIP-a i nezavisni poslanik romske nacionalne manjine, uz obrazloženje da distrikt nije na stepenu razvoja na kojem bi trebao biti. Kadrić je poručio da je njegova smjena politička odluka. Želja za vlašću ljudi koji isključivo gledaju to kroz pozicije i fotelje. Odluka o razrješenju usvojena je sa 20 glasova za, 6 protiv i 3 suzdržana, uključujući potrebne afirmativne glasove. Ne ulazeći u elaboraciju zahtjeva grupe bošnjačkih inicijativa kao i kontraargumentaciju gradonačelnika, ono što je nas, dakle grupaciju Srba iz skupštinske većine, nas 9, opredijelilo da jedinstveno se odredimo u odnosu na ovaj prijedlog odluke, jeste činjenica da smo mi i prilikom potpisivanja koalicijskog sporazuma govorili o potrebi formiranja vlasti na principima legitimnog predstavljanja, što znači da svi narodi budu predstavljeni sa većinskim brojem poslanika unutar skupštinske većine. Današnjim odlukama većina u skupštini, SDA je praktično otjerala u opoziciju, a pored Kadrića bez funkcije će ostati i ostali funkcioneri ove stranke. U Banja Luci je otvoren 26. Međunarodni sajam građevinarstva i elektromašinske industrije Grames Demi 2023. Ovaj sajam, gdje će svoje aktivnosti predstaviti preko 100 firmi iz Srpske, regiona i svijeta, svečano je otvorio predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. On je poručio kako je Srpska prepoznata kao pogodno i plodno tlo za potencijalne investicije, kao i dobra prilika za nove aranžmane, posebno u građevinskom i elektrosektoru.
Republika Srpska nalazi se u velikom investicionom ciklusu, a 26. Međunarodni sajam građevinske i elektromašinske industrije Gramezdem je prilika za građevinske firme i proizvođače građevinske opreme da budu dio projekata, poručuje predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. To se prije svega odnosi na elektroenergetski sektor i putnu infrastrukturu, a ovakvi projekti pružaju šansu za građevinski sektor i elektromašinsku industriju. Dodao je da je vrijednost projekata u Srpskoj 4 milijarde KM. Građevinski sektor i elektromašinski sektor u najvećoj mjeri može da pronađe određene poslove u tim velikim investicijama kroz izvođenje određenih usluga kao podizvođač u svim ovim oblastima. I zato smatram da ovi ljudi imaju prostora da u javnim investicijama Republike Srpske nađu za sebe i svoje kompanije i nove poslove, nove aranžmane i time povećaju svoju zaposlenost. Višković je dodao da je sajam prilika da se pokaže i napredak u građevinarstvu, te da je osim najvažnijeg ljudskog potencijala potrebno pažnju obratiti i na razvoj ulaganje u nove tehnologije. Veliko zadovoljstvo da se na ovom sajmu sada pojavljuje značajno broj veći izlagača nego što je recimo bio 22. godine, da ima preko 120 izlagača. Ovo govori o Republici Srpskoj kao poželjnoj destinaciji gdje su mnogi proizvođači prepoznali ovo tržište kao potencijalno tržište za svoje proizvode kako iz sfere građevine i građevinarstva, tako i iz sfere elektromašinske industrije. Kroz predstavljanje gotovo 50 štandova od strane firmi iz raznih krajeva napravljen je veliki napredak po pitanju kvaliteta samog sajma. Cilj je i da se pokažu noviteti po pitanju gradnje, ali upotreba novih materijala. Generalni sponzor je Wienerberger, inače malo ko zna da je to najveći svjetski proizvođač građevinskog materijala. Niz naših domaćih i niz stranih firmi, kako iz regiona, tako iz cijele Europe, čak i iz Kine imamo jednog izlagača. Sajam će biti otvoren do 18. marta u vremenu od 10 do 19 časova. Ulaz za posjetioce je besplatan. Gramezdem je, kako navode organizatori, jedan specijalizovani sajam građevinarstva i elektromašinske industrije sa certifikovanim statusom međunarodnog sajma. Ministarstvo privrede i preduzetništva organizovalo je prvo savjetovanje o posticajima koje ima za cilj da privrednicima prezentuje izmjene i dopune uredbe koja definiše ovu oblast kako bi budućim korisnicima posticajnih sredstava olakšali procedure apliciranja i dobijanja pomoći. Savjetovanje o posticajima Ministarstva privrede i preduzetništva održano je u okviru projekta Napredna implementacija akta o malom biznisu u Bosni i Hercegovini. Privrednici u Republici Srpskoj i ove godine moći će aplicirati za posticaje koje dodjeljuje Ministarstvo privrede i preduzetništva. Budžetom za ovu godinu za posticaje za direktna ulaganja privrednim društvima planiran je iznos od 14,6 miliona maraka. A moći će aplicirati privredni subjekti iz prerađivačke industrije, iz nadležnosti Ministarstva privrede i preduzetništva, koji nabavljaju novu opremu, nabavljaju nove mašine ili opremu koja nije starija od 8 godina. Minimalna vrijednost ulaganja iznosi 50.000 konvertibilnih maraka. Imamo više namjena posticaja kod kolegnice za direktna ulaganja, za tehničke inovacije, za digitalnu transformaciju, podržavamo i sajmove, a od prošle godine i stare i umjetničke stare zanate koje su prvi put podržani u Republici. Posticaj mnogo znače, kažu iz preduzeća Think Manufaktura iz Gradiške koji se bave proizvodnjom dijelova za automobile i izvozno su orijentisani. Ova firma je kandidovala za posticaje za robotizaciju mašine. Investicija je bila oko 400.000 maraka i iz fondova smo dobili nekih 90.000 maraka, što nama na neki način znači. Naša konkurencija je negdje u Europi koja trenutno jako puno europskih fondova koristi, tako da u toj nabavi neke opreme nam je to poprilično važno da bi u biti bili u samom startu odmah konkurentni sa njima. Ministarstvo sprovodi i posticaje za povećanje plata radnika, za što je ovoj godini planirano 15,6 miliona maraka. Zaprimljeno je 899 zahtjeva i nakon provjera u narednih 10 dana bit će odobreni posticaj za 300 privrednih subjekata u iznosu 2,7 miliona maraka. Vlada Republike Srpske ima nekoliko linija podrške privrednim subjektima u različitim granama, za što je ovoj godini planirano oko 30 miliona maraka.
Sindikat obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske zatražio je od vlade i resornog ministarstva da odmah izjednače platne koeficijente zaposlenih u ovoj oblasti sa ostalim budžetskim korisnicima. Iz sindikata podsjećaju da je po osnovu memoranduma iz decembra 2017. godine rok za izjednačavanje koeficijenata bio decembar 2022. godine. Sindikat obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske traži ravnopravan položaj zaposlenih u ovim oblastima sa ostalim korisnicima budžeta, rekao je predsjednik ovog sindikata Dragan Gnjatić, ističući da je neprihvatljivo da zaposleni u nauci, kulturi i obrazovanju sa visokom stručnom spremom imaju za oko 300 konvertibilnih maraka manju platu od ostalih budžetskih korisnika sa istom stručnom spremom. Mi smo imali i imamo i sada potpisani memorandum o zajedničkim mjerama koji su potpisali tadašnja predsjednica vlade Republike Srpske, uvažena gospođa Željka Cvijanović i predsjednica Saveza sindikata, uvažena koleginica Ranka Mišić, kojim je bilo predviđeno da se ovi platni koeficijenti izjednače u periodu od 2019. do kraja 2022. godine. Taj termin je prošao. Sindikat zastupa oko 15.000 članova, ali i interese svih 25.000 radnika, pojasnio je Gnjatić tokom sjednice Republičkog odbora ovog sindikata. Mi hitno tražimo pregovore sa resornim ministarstvima i vladom Republike Srpske, da što prije ovu nepravdu, ovu diskriminaciju i ovaj nefer odnos prema grupaciji ljudi koji nose na svojim leđima razvoj Republike Srpske u svakom slučaju bude ispravljeno što prije. Mi insistiramo da dođemo do korektnih i kvalitetnih rješenja. Pozdravljamo i uvažavamo svako povećanje primanja za sve zaposlene uopšte u Republike Srpskoj kao pravi sindikat, kao pravi sindikalci, ali tražimo da dođemo u ravnopravan položaj sa ostalim korisnicima budžeta. Prisustvom sjednici podršku ovom sindikatu pružila je i predsjednik Sindikata obrazovanja Srbije Valentina Ilić, tom prilikom navodeći da se sa istim ili sličnim problemima suočavaju i zaposleni u oblasti obrazovanja u Srbiji. Demografska slika, pretpostavljam, u Republici Srpskoj i u Srbiji takođe je veoma loša i sve manje i manje dece u školama. Samim tim mi pre svega imamo veliki problem, a to je zbrinjavanje tehnoloških viškova naših radnika. Imamo veliki problem primjene kolektivnih ugovora i naravno ono što je takođe zajedničko, a to je profesionalni i materijalni položaj, status ili ugled nastavničke profesije. Paralelno sa sjednicom Republičkog odbora Sindikata obrazovanja, nauke i kulture, zakazana je i redovna skupština ovog sindikata, a ukoliko do izjednačavanja koeficijenata ne dođe u razumnom roku, u sindikatu kažu da će iskoristiti sve oblike sindikalne borbe. Redovna godišnja skupština organizacije Starješina Vojske Republike Srpske održana je u Banja Luci. Analiziran je rad u toku prethodne godine i planovima za rad u 2023. godini. Ove godine organizacija Starješina nastavit će sa njegovanjem tradicije srpskog vojnika i srpskog starješine i traganjem za istinom iz odbrambeno-otadžbinskog rata, kako jednog dana ne bi postala istina ono što govore naši neprijatelji, poručeno je nakon sastanka. Procenat uspješnosti realizacije zadataka organizacije Starješina bio je oko 90% u 2022. u toku koje je uspostavljena značajno bolja saradnja sa Ministarstvom rada i boračko-invalidske zaštite. Podržali su sve ono što smo planirali i mogu da kažem da smo najveći dio zadataka realizovali zajedno, istakao je Blagoje Kovačević, predsjednik Skupštine organizacije Starješina Vojske Republike Srpske. U jednom odjelu u kome se mi bavimo naučno-istraživačkim radom postigli smo značajne rezultate. Održano je nekoliko veoma uspješno organizovanih okruglih stolova sa tematikom iz prošlog otadžbinskog rata, gdje su dati odgovori na određena pitanja, na određene nepoznanice i štampani zbornici radova koji mogu generacijama koje dolaze, generacijama koje ne pamte ovaj rat, generacijama koje će interesovati naša prošlost, mogu da pročitaju i mogu da se napajaju na idejama našeg otadžbinskog rata. Zadatak koji je započet u 2022. godini i koji će biti dovršen u 2023. je objavljivanje i promocija zbornika radova Pad zapadnokrajiških opština i stradanje srpskog naroda Krajine. Predsjednik organizacije Starješina Vojske Republike Srpske, Slobodan Župljanin, poručio je da je ovo jedan od ključnih zadataka organizacije. Dve ključne promocije će biti ovdje u Banja Luci u Beogradu, a ostale po našim regijama, gdje želimo da kažemo šta se to događalo zaista 95. jer je tu ostala jedna velika, da kažem,
tajna, jedna velika zagonetka, kako je odjednom srpska vojska koja je 92. godine jurišala, osvajala, koja je u jednom momentu držala preko 73%, da kažem, teritorije bivše Bosne i Hercegovine, a u septembru mjesecu maltene došla u poziciju da se smatra nekom vojskom bježanijskom koja napušta položaj, bježi itd. itd. Iz organizacije Starješina istakli su da u zborniku nisu vršena nikakva cenzurisanja. Prepustili smo čitaocima da o događaju slušaju od strane 50 autora sa prostora Republike Srpske i van nje, zaključio je Župljanin. Sve su češći slučajevi da vozači koji krše saobraćajne propise i pritom ne plaćaju kazne, privremeno ostaju bez vozila. Za nepuna 3 mjeseca ove godine na području u nadležnosti Policijske uprave Doboj oduzeto je 16 motornih vozila zbog nagomilanih neplaćenih kazni. Ukupna dugovanja premašuju cifru od 86.000 maraka. Od januara do polovine marta Dobojska policija oduzela je ukupno 16 vozila zbog nagomilanih neplaćenih kazni u iznosu većim od 86.000 konvertibilnih maraka. Od ovog broja u 14 slučajeva riječ je o višestrukim povratnicima u vršenju prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja koji duguju po nekoliko hiljada maraka. Rekorder za ova nepuna 3 mjeseca je vozač iz Cazina protiv koga će biti podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Prilikom kontrole policijski službenici su utvrdili da isti nema položen vozački ispit, odnosno da upravlja vozilom prije sticanja prava, kao i da je pod utjecajem alkohola. Prilikom uočenog prekršaja, prilikom kontrole je utvrđeno u registru novčanih kazni da on ima tačno 28.917 konvertibilnih maraka. Od njega je oduzeto putničko motorno vozilo, bit će podnešen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Većinom je riječ o vozilima koji su starije godište i male materijalne vrijednosti čijom se prodajom eventualno može namiriti manji iznos kazne. Međutim, u posljednje vrijeme sve češće predmet oduzimanja su i skuplja vozila čiji vlasnici ne plaćaju kazne. To su lica koja su donijela odluku, znači da ne plaćaju kaznu, onda zamislite sve. Znači on nema vozačku dozvolu, vozi pijan, vozi neregistrovano vozilo, prekoračuje brzinu, prolazi kroz crveno svjetlo, onda ako uzmemo sve te prekršaje, onda u prethodnim periodu, ako se to kumulira, onda je lako doći do zaključka kako je došao do kazne od 28.000 konvertibilnih maraka. Nadležni sud izdaje novčane kazne, a kada se one ne plate, predmet se upućuje poreskoj upravi koja pokreće postupak prinudne naplate i pretvaranju novčane kazne u kaznu zatvora. Kazne mogu i da zastare, ali tek nakon 5 godina. Svakodnevno raste broj građana koji se obraćaju udruženjima za zaštitu potrošača jer su nezadovoljni kupljenim proizvodima. Primjedbe se odnose najčešće na bijelu tehniku. Danas su predstavnici udruženja za zaštitu potrošača Don u Prijedoru dijelili letke i propagandni materijal povodom Svjetskog dana potrošača. Zakonodavstvo u Republici Srpskoj nije kao u zapadnim zemljama, ali zasigurno je najbolje što postoji. Danas za potrošače, Zakon o zaštiti potrošača definiše prava i obaveze potrošača i pomaže građanima ukoliko žele da ostvare svoja potrošačka prava. Ovo pomaže, možda je riječ koja nije zakonska, ali zasigurno odredbe zakona su takve da potrošač ima pravo da se obrati i reklamira proizvod koji je kupio. Ta knjiga reklamacija je nešto što nam omogućava onu prvu stepenu zaštitu. Tu su 10 udruženja koja rade u Republici Srpskoj. Zatim, ukoliko nismo zadovoljni odgovorom trgovca, tu su i republički tržišni inspektori. Tako da potrošač ima nekoliko mogućnosti da bi ostvario svoja potrošačka prava ukoliko se radi o proizvodima sa nedostatkom. U prethodnom periodu imali smo najveći broj potrošačkih prigovora, odnosi se na ekonomske pružaoce usluga, to je još uvijek jedna oblast koja nije detaljno uređena, zatim su tu proizvodi bijele tehnike i obuća koja je vrlo aktuelna i u proteklom periodu. Odredbe zakona su takve da potrošač ima pravo da se obrati i reklamira proizvod koji je kupio. Knjiga reklamacija je nešto što omogućava prvostepenu zaštitu, rekla je Marićeva podsjetivši da se 10 udruženja u Republici Srpskoj bavi zaštitom prava potrošača. Nula potrošnje vode, a naplatili su 4 marke i 68 feniga. I sad sam ja došao da moja ova prijateljica kaže šta je to. To je taj fiksni dio koji se plaća, a nemam potrošnje vode.
ja ne znam sad, vodomjer, kanalizacija, mislim ima tih dosta stvari. Mo nikako, ja sam imao problem sa uzeo televizor prije 3 godine, uzeo televizor i odšao mu daljinski i ja sam čitavo vrijeme ganjao iz Dubin Luke stigao da to reklamušim. Nije daljinski u garanciji od 5 godina. Eto, molim. I šta ja onda pričam? Pa vidim da su jako ljubazni i kad god pitam nešto, odgovore nam. Bar u dućanima gdje ja kupujem. Ukoliko kupac nije zadovoljan odgovorom trgovca u vezi sa kupljenim proizvodom, koji ima neki nedostatak, tu su republički tržišni inspektori, tako da građani imaju na raspolaganju više mogućnosti u ostvarivanju svojih potrošačkih prava, poručeno je povodom Svjetskog dana prava potrošača. U Modriči je sinoć održan humanitarni recital Duša Kosova sa ciljem prikupljanja novčanih sredstava za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Organizatori humanitarnog recitala bili su Srpski kulturni centar i amaterska scena mladih u saradnji sa Fondacijom Delije. Na ideju organizacije humanitarnog recitala Duša Kosova došli su Svjetlana Vasiljević i Predrag Erletić iz amaterske scene mladih kako bi se prikupila novčana sredstva za pomoć srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Na jednočasovnom humanitarnom koncertu članovi dramske scene mladih predstavili su se izvođenjem poezije, a program je bio upotpunjen i izvođenjem etnopesama. Recital je održan u Plavoj sali Srpskog kulturnog centra, koji je također jedan od organizatora ove humanitarne večeri. Od malih nogu sam slušao te priče o Kosovu i Metohiji, jednostavno o tim problemima sa kojima se naš narod godinama već tamo suočava. I Svjetlana Vasiljević i ja smo došli na ideju gledajući te snimke i užasnuti činjenicama kako narod okreće glavu od toga, odlučili smo da napravimo recital humanitarnog karaktera i da sav skupljen novac ide za pomoć našem narodu na Kosovu i Metohiji i za obnovu crkvi i manastira. Onda sam ja kontaktirao svog prijatelja iz Fondacije Delija i dogovorili smo se da akcija ide preko njih. Član amaterske scene mladih Luka Bojković bio je među 9 učesnika humanitarnog recitala, a koji se predstavio delom Matije Bećkovića Kosovo polje. Danas smo organizovali jedan humanitarni recital za braću i sestre sa Kosova. Ja izvodim jedno djelo od našeg poznatog pisca i pjesnika Matije Bećkovića i to se zove Kosovo polje. Imamo u cilju da obnovimo jednu crkvu na Kosovu i cilj nam je skupimo 2000 eura. Sad ne znamo koliko ćemo skupiti, ali koliko god skupimo, nama je cilj da pomognemo i da ćemo sve od sebe da odrecitujemo najbolje što možemo. Inače imam tremu kada glumim, ali kada je nešto ovako u pitanju, srce mi bude ispunjeno i bude mi drago kada vidim koliko ljudi dođe da podrže svoje ljude, svoj narod sa Kosova. Tokom večeri prikupljeno je tačno 1000 maraka koje će preko Fondacije Delije biti upućene za pomoć narodu Kosova i Metohije. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno vrijeme sa padavinama, pretežno kiša i pljuskovi, dok je uz pad temperature u višim predjelima padao i snijeg. I sutra oblačno, vjetrovito i sa padavinama. Najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 11 stepeni. U Republici Srpskoj sutra će biti oblačno i vjetrovito vrijeme, povremeno sa padavinama u istočnim predjelima. Poslije podne i uveče postepeno smanjenje oblačnosti u zapadnim i južnim predjelima u sunčane periode. Dnevna temperatura danas je iznosila od 8 do 12, a sutra od 7 do 11 stepeni. U petak pretežno sunčano uz promjenjivu oblačnost i ponovo sve toplije i vjetrovito. Poslije podne uz naoblačenje sa sjeverozapada. Dnevna temperatura od 7 do 14 stepeni. U subotu pretežno sunčano i toplo uz promjenjivu oblačnosti, dnevnu temperaturu do 15 stepeni. I drugog dana vikenda, u nedjelju, pretežno sunčano i još toplije, temperatura od 7 do 19 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Savjet ministara usvojio nacrt budžeta od 1.315.400.000 maraka. Narodna skupština Srpske o registru osuđenih za seksualne zloupotrebe i iskorištavanje djece. Osmica Stanković i Tito stavljeni na crnu listu Sjedinjenih Država. Smijenjen gradonačelnik Brčkog, SDA u opoziciji. Ministarstvo privrede i preduzetništva za podsticaje i ove godine 30 milijuna maraka. Sindikat obrazovanja traži izjednačavanje platnih koeficijenata. Vrijeme, sutra oblačno i vjetrovito sa padavinama.
Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Hvala na pažnji i do gledanja.